Izborna hronika. Lokalni izbori 2012. Od danas zvanično počinje izborna kampanja za lokalne izbore u Bosni i Hercegovini koji će biti održani 7. oktobra. Predsjednik Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Branko Petrić podsjetio je da je u izbornoj kampanji zabranjeno uništavanje izbornog materijala drugih kandidata ili stranaka, vođenje kampanje na način kojim se narušava polna odnosno rodna ravnopravnost, prijetnji kao i nošenje oružja na političkim skupovima, biralištima ili u njihovoj okolini. Zabranjeno je i obećavanje poklona, nagrada i drugih oblika materijalne koristi, kao i ometanje medija u izvještavanju tokom izbora, a pogotovo se ne smije koristiti jezik mržnje ili jezik koji kod drugih izaziva strah, naveo je Petrić. Ovom prilikom pozivamo političke stranke, kandidate i pristalice političkih stranaka, koalicija, kao i nezavisne kandidate i njihove pristalice, te zaposlene ili na drugi način angažovane u izbornoj administraciji, da se uzdrže od izjava koje dižu tenzije i da vode fer izbornu kampanju, poručuje predsjednik Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. U centralni birački spisak u Bosni i Hercegovini za ove izbore upisano je više od 3.100.000 birača bez Mostara, gdje ove godine neće biti lokalnih izbora. Od nedjelje 9. septembra birači mogu slanjem svog matičnog broja putem SMS poruke na broj 092-12-12-12 da provjere da li su upisani u centralni birački spisak i na kom će biračkom mjestu moći da glasaju. Za lokalne izbore u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine ovjerena su ukupno 383 politička subjekta, 84 političke partije, 59 koalicija, 224 nezavisna kandidata i 16 lista nezavisnih kandidata. Ovjeren je ukupno 30.351 kandidat za načelnike, odnosno gradonačelnike, 550 kandidata, za odbornike 29.652 i 149 kandidata za garantovana mjesta za predstavnike nacionalnih manjina. Na lokalnim izborima bit će birani članovi 58 skupština opština u Republici Srpskoj i 78 opštinskih skupština u Federaciji Bosne i Hercegovine. U Srpskoj će biti birano i 5 gradonačelnika: Banja Luka, Prijedor, Bijeljina, Doboj i Trebinja. Glasaće se i za skupštinu Brčko distrikta. Tu su i lica koja imaju status raseljene osobe, ona koja glasaju u odsustvu, 10.709 birača i oni koji su odlučili da glasaju lično u opštini prebivališta iz 1991. godine, a takvih je 10.682 birača. Početak predizborne kampanje u istočnom Novom Sarajevu članovi i simpatizeri Partije demokratskog progresa obilježili su postavljanjem punktova i dijeljenjem propagandnog materijala ispred tržnice i Doma zdravlja istočno Sarajevo. Kandidat PDP-a za načelnika opštine istočno Novo Sarajevo Spasoje Čamur istakao je da će, ukoliko dobije povjerenje građana na izborima, najprije sagledati ukupno stanje na području opštine kako bi lakše definisao prioritete u radu, a potom se sastati sa svim dosadašnjim načelnicima ove opštine da bi spoznao njihova iskustva. Jedan od prioriteta će biti i posjeta Miloradu Dodiku, predsjedniku Republike Srpske, sa željom da i taj čovjek konačno jednog dana dođe u našu opštinu. Praktično da kroči svojom nogom u zgradu opštine istočno Novo Sarajevo. Nosilac liste kandidata PDP-a za izbore u istočnom Novom Sarajevu Veljko Stupar naveo je 4 prioriteta na kojima je ova partija utemeljila svoju platformu za izbore. Komunalna infrastruktura, zdravstvo, poljoprivreda i selo i školstvo. U segmentu školstvo i zdravstvo odnosi se na ono što je u našoj kompetenciji, odnosno u nadležnosti skupštine opštine. Veoma je značajno, istakao je Stupar, da građani na izborima glasaju za kvalitetne kadrove koji će im u svakom momentu biti na usluzi. Vodili smo računa o listi. Sastavljena je od sigurno od uglednih građana, od ljudi stručnih. Sigurno ti ljudi mogu da predstavljaju svaki dio opštine i da zastupaju uspješno sve stanovnike naše opštine. Opštinski odbor Partije demokratskog progresa istočno Novo Sarajevo večeras će nastaviti dijeljenje propagandnog materijala u Spasovdanskoj ulici u 19 časova. Predsjednik Srpske demokratske stranke Mladen Bosić i kandidat za gradonačelnika Bijeljine Mića Mićić zalijepit će danas prvi predizborni plakat na gradskom trgu Bijeljine, čime će početi kampanja ove stranke za lokalne izbore 7. oktobra. Izborni slogan SDS-a je Jake opštine, jača Srpska. SDS na lokalne izbore izlazi samostalno sa svojim kandidatom u 49 opština. U 11 opština je u koaliciji, pri čemu dvije opštine podržava kandidata PDP-a, a u Srebrenici i Foči imaju zajedničkog kandidata sa SNSD-om.
Republice Srpskoj, SDS je na vlasti u 17 opština, a iz stranke očekuju da će na lokalnim izborima zadržati vlast u ovim opštinama i osvojiti u većini opština gdje nisu na vlasti. Saveze nezavisnih socijaldemokrata kreće danas u petu pobjedničku kampanju sa trga Krajine u Banja Luci, a manifestacija nosi simboličan naziv Koloseum pobjednika, najavio je izvršni sekretar SNSD-a Rajko Vasić. Manifestacija će biti održana u velikom krugu sastavljenom od panoa sa fotografijama svih kandidata SNSD-a za gradonačelnike i načelnika opština u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine. Skupu će se obratiti rukovodstvo stranke na čelu sa predsjednikom SNSD-a Miloradom Dodikom, kao i kandidata za gradonačelnika Banja Luka Slobodan Gavranović. U saopštenju se navodi da je SNSD postavio izborni cilj koji zahtjeva pobjedu više od 40 opština, a posebno u onima u kojima do sada nije pobjeđivao. Predsjednik Demokratske partije Dragan Čajević rekao je da predstojeći izbori mogu donijeti promjenu i da kao kandidat za gradonačelnika Banja Luke očekuje pobjedu. Čajević, koji je kandidat koalicije Zajedno za Banja Luku, kaže da u Banja Luci postoje ogromni problemi koji se mogu riješiti otvaranjem novih radnih mjesta, a ne zapošljavanjem administracije. Ako pobjedim na izborima za gradonačelnika Banja Luke, zalagaću se da se 80% naplaćenih poreza na imovinu vrati socijalno ugroženom stanovništvu i da se uvede 13. penzija kako bi se pomoglo ovoj populaciji ljudi, rekao je Čajević novinarima. Predsjednik Socijalističke partije Petar Đokić prisustvovaće danas manifestaciji Banjalučke gradske organizacije ove stranke, kojom će biti ozvaničen početak predizborne kampanje. Iz stranke je najavljeno da će osim Đokića manifestaciji prisustovati i predsjednik gradske organizacije Socijalističke partije i nosilac liste socijalista za gradsku skupštinu Saša Čudić, kao i kandidati za odborničke liste. U okviru manifestacije novim članovima Socijalističke partije biće uručene stranačke knjižice. Manifestacija će početi u 14 časova u prostorijama stranke. Za gradonačelnika Banja Luke na oktobarskim izborima borit će se kandidati SNSD-a Slobodan Gavranović, SDS-a Nenad Stevandić, Zajedno za Banja Luku Dragan Čavić, SDP-a RS Milutin Pejić i stranke socijalne sigurnosti srpskih boraca Aco Prelić, potvrđeno je Srnju gradskoj izbornoj komisiji. Ukupno na području Banja Luke prijavila su se 34 politička subjekta, bira se 31 odbornik, od kojih jedan odbornik iz reda nacionalnih manjina, rekao je Srni predsjednik gradske izborne komisije Banja Luka Aleksandar Radeta. On je istakao da je na lokalnim izborima u Bosni i Hercegovini, za koje je danas počela predizborna kampanja, na području grada Banja Luka prijavljeno 185.000 glasača, te da će na području najvećeg grada Srpske biti 284 biračka odbora. U trci za gradonačelnika Bijeljine na oktobarskim lokalnim izborima u Bosni i Hercegovini, za koje je danas počela predizborna kampanja, borit će se kandidati Saveza nezavisnih socijaldemokrata Miroslav Milovanović, Srpske demokratske stranke Mićo Mićić i nezavisni kandidat Damjan Pajić Micin. Na izborima za skupštinu grada Bijeljina učestvovat će 28 političkih subjekata, od kojih 8 nezavisnih kandidata, jedna koalicija, a ostatak su političke stranke, potvrđene Srnju gradskoj izbornoj komisiji. Na području ovog grada bit će 162 biračka odbora, od kojih jedan za glasanje u odsustvu i na nepotvrđenim glasačkim listićima. Predsjednik BOS-a Mirne Sajanović je u povodu zvaničnog početka izborne kampanje pozvao građane da izađu na izbore i da glasuju protiv vladajućih stranaka, koje su bestijalnom borbom za funkcionerske fotelje dovele državu u stanje teške političke i ekonomske krize. U toku i ovog predizbornog perioda javni RTV servisi, režimski mediji, stavili su se u službu vlasti onemogućavanjem medijskog djelovanja nezavisne opozicije, ali i isticanjem putem naručenih anketa da su svi političari isti, da ne treba glasati ni za koga kako bi se kod birača stvorila atmosfera da je moderno ne glasati. Takvom nemoralnom medijskom kampanjom djeluje se direktno protiv interesa građana, da bi se obezbijedilo da razočarani građani ne izađu na izbore, kako bi glasačka mašina interesno vezanih birača za vladajuće stranke sigurnim izlaskom na izbore obezbijedila da se zadrži ista vlast.